Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala resulillahi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmeyn. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maksuz selam za sve posjetioce manifestacije hiljade iftara za hiljade postača. Baš danas u Novom Travniku na dan 12. juli 2014. godine tradicionalno se okupljamo radi Allahova subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. Baš da podijelimo radosti mjeseca Ramazana, baš da radi Allaha dželešanhu podijelimo blagodati nijemete, upute u dini Islam, nimete zdravlja i nimete hrane koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao, a nakon njih sve ostale blagodati i nijemete. Zato pozvani su svi, ama baš svi, iz Bosne i Hercegovine i diljem Dunjaluka. Tradicionalni iftar u Merkezu i Merkez Oilu datira još od 995. godine. Baš onda kad smo iz ratnog pepela izišli i podijelili nekoliko mrvica hrane sa našom braćom u dini Islamu. Zato naše zadovoljstvo da budemo u Allahovu subhanahu wa ta'ala dinu u vjeri Islamu i da pomažemo, odnosno hizmetimo ovu našu vjeru i jeste u draži tog. Ovdje smo u Novom Travniku na dan 12. juli 2014. godine pripremili i ovaj iftar za nekoliko hiljada postača. Nakon 995. godine kada se bilo na prste ruke prebrojati, evo već možemo tradicionalno da kažemo da tradicionalni iftar u Novom Travniku već je prešao 2000 obroka. Mislimo da uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć to će biti nekoliko desetina hiljada, bar za koju godinu. Zato, kao što smo već rekli, zadovoljni smo da pomažemo ovu našu vjeru, jer naš moto jeste da smo zadovoljni Allahom kao gospodarom, dinom, Islamom kao vjerom i Muhammedom sa Allahom alejhi ve sellem kao poslanikom. I iz tog razloga, želeći milost milostivog, želeći oprost grijeha i ulazak u divno mjesto dženet, mi smo evo danas, nakon 19 godina, već baštineći znači ovu tradiciju iftara u Novom Travniku, ovo sve i pripremili, i ako Bog da, za nekoliko trenutaka oglasit će se i ezan za akšam namaz u glavnoj gradskoj džami u Novom Travniku, gdje će nekoliko hiljada vjernika pasti na seždu Allahu subhanahu wa ta'ala, a mi ćemo ih, ako Bog da, ugostiti baš ovdje u Merkezu. Zato još jednom hvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Svuda gdje se ezan čuje, gdje se Allah svemogući i Muhammed Resul štuje. Gdje se Allah svemogući i Muhammed Resul štuje. Hvala Rabbu jedinome, sve na seđdu njemu pada, nek prestane zulum svaki, nek na zemlji mir zavlada. Nek prestane zulum svaki, nek na zemlji mir zavlada. Pred Rabbom smo svi jednaki, tako časni Kur'an veli. Bili crni ili žuti, ili crveni ili bijeli. Bili crni ili žuti, ili crveni.
neka svaki rob Allahov ima pedalj svoga neba, pjesmu svoju, zemlju svoju i zaloga i svoga hljeba. Pjesmu svoju, zemlju svoju i zaloga i svoga hljeba. Prolazan je ovaj svijet, vjeruj, ništa vječno nije. Sve što biva, sve što diše, suđeno je i da mrije. Sve što biva, sve što diše, suđeno je i da mrije. Pošten budi, dobro čini, po rabovom putu hodi, pa će Allah sve mogući vječnoj sreći da te vodi. Pa će Allah sve mogući vječnoj sreći da te vodi. Pa će Allah sve mogući vječnoj sreći da te vodi. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i donošenje salavata i selama na posljednjeg Božeg poslanika Muhammeda, sina Abdullahova, oca Kasimova, sallallahu alaihi wa sallam, selam i na vas, braćo i sestre, koji ste večerat radi Allaha subhanahu wa ta'ala odvojili svoje vrijeme da uveličate ovu našu manifestaciju u gradu mladosti, u gradu Novom Travniku, gradu življenja ljudi sa dobrim namjerama da iskreno, ispravno i istinito samo se milostivom klanjaju. Večera su se sastali ovdje i oni koji više imaju i oni koji manje imaju. Večera su došli ovdje i predstavnici diplomatskog kora. Tu su ministri iz vlade Bosne i Hercegovine, kantonalne vlade. Ovdje su naš muftija, imami, gradonačelnik. Ali znajte, da kod Allaha subhanahu wa ta'ala titula nam puno ne znači, nego znači da su se i oni odazvali da ovdje pored nas i vas sjednu zajedno i podijeli ovaj Allahov nimet, Allahov blagodat. Jer hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodati pre svega upute u vjeru Islam, a zatim blagodat zdravlja, a onda bezbroj blagodati koji nam Allah subhanahu wa ta'ala daje. Mi smo ovdje da vam budemo na usluzi, na pomoći. Ovdje imate vašu kuću, vaš odmor, vaš mir i vaše merkeze.
Ja sam ovdje u prolazu, što kažu, da vam pohizmetim, da vam pomognem i da budem onaj koji će radi Allahove milosti, radi Allahovog zadovoljstva steći ti nekoliko mrvica kod nas ovdje dunjalučkih hizmeta, a kod Allaha subhanahu wa ta'ala, inša Allah, da to bude primljeno i da bude smjernica ka Allahove milosti i putu u džennet. Svima nama zato pozivam našeg imama, glavnog imama Međlisa islamske zajednice u Novom Travniku, Fahrdina Efendiju Hasanovića, da isto ovako kao što sam ja ispred Merkez Oila, da on ispred Međlisa se obrati vama, a zatim ćemo da se obrati muftija, naš brat Ahmed Efendija Adilović, koji je odvojio svoje dragocijeno vrijeme od svojih državničkih poslova. Tu je i naš gradonačelnik Refik Lendo, koji će vas isto tako poselamiti i obratiti vam se sa nekoliko riječi. A ovdje je Aljo Efendija Cikotić, da nam inšallah isto tako uz seminar izreća i ostalo braću uljepša u našu noć. Ova noć u kojima je Allah subhanahu wa ta'ala ovaj bereket, u kojima je Allah subhanahu wa ta'ala ovaj rahatluk, ne pripada samo nama. Ona pripada i mnogim drugima, a pogotovo našoj braći koji su radi Allaha subhanahu wa ta'ala dali svoje imetke i živote da nama danas bude fino i da danas ih se sjetimo, inšallah. Zato ne bih dužio, za sad, eselamu alaikum, rahmatullahu barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salimu wa salimu ala ašrafil anbijaja wa mursalina, bina Muhammad ali wa sahbihi ecma'in. Braće i sestre, eselamu alaikum, rahmatullahi barakatuh. Zahvaljujem Allahu dželešanu koji nas je na ovom mjestu sakupio da zajedno i baretimo tako što ćemo jesti. To je Allahova velika blagodat da jedemo, a u stvari to jelo nam ibadet, iftar, prekid posta. Zahvalni smo Allahu dželešanu na to i na svim drugim blagodatima kojima nas obasipa. Ja neću ništa pričat, jer ne može se tejemum uzimat kad se može voda koristit. Imam preći koji će govorit. Ja samo da poselam i mislim da se sam svijezanci Novi Travnik, sve vas danas koji ste ovdje s nama, prije svega u Merkezu, ali ste naravno i u Novom Travniku i u našoj Novotravničkoj Čašinskoj džamiji. Drago nam je biti veliki skup. Drago nam je da se možemo družiti u ibadetu pogodnost Allahu dželešanu. Tu sam da poselam i vas, da posebno poselamim našeg uvaženog muftiju doktora Ahmed Efendija Adilovića, koji je evo prvi put u posjeti našoj džamiji nakon preuzimanja funkcije. I drago nam je ovo da je zatekao veliki skup. Također poseban selam za našeg načelnika, gospodina Rafika Lendu, sve vas, cijena braćo i sestre. Molim Allah dželešanu da nagradi i našeg hadžiju Zera koji se ovo potrudi svake godine i spremi iftar, međutim da znate nije ovo sve Zera spremio. Zera je dao pare, ali ovi momci što vidite sa ovim majicama Amerike Zojeve i radnici, oni su gro tereta iznijeli na svojim leđima. Hvala Zera da ga Allah nagradi, a i njima svima koji su zajedno sa njim to iznijeli, potrudili se da nas na lijep način dočekaju, da nas ugoste i evo da zajedno budemo i da se družimo. Molim Allah dželešanu da im svima to posebno hađi i stavi na vagu dobrih djela kada im to bude najpotrebnije. Eto, toliko od mene, a ja sad pozivam našeg uvaženog muftiju da nam se on obrati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo u islamu, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hvala Allahu dželešanuhu, evo večera smo se okupili u ovolikom broju da bismo posvjedočili da smo muslimani, da bismo posvjedočili da smo pripadnici ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da bismo posvjedočili da smo zajedno, da bismo posvjedočili da imamo zajedničke ciljeve, da idemo istom stazom i da hoćemo svi, ako Bog da, isti zadatak i isti cilj definitivni, a to je Allahu dželešanuhu zadovoljstvo i
džennet, ako Bog da. Molim Allah Dželešanu da nam to zaista i podari. Amin. Dakle, Islam je jedina ispravna vjera, neizmijenjena. Od kako je Allah Dželešanu objavio Kur'an, evo do današnjeg dana, Kur'an je neizmijenjen, Islam je neizmijenjen, ispravan, za razliku od svih drugih vjera. I mi muslimani, hvala Allahu Dželešanuhu, evo imamo priliku uživati u tome, doživjeti ljepotu Islama. Ima ih koji o Islamu govore onako lijepo i pišu lijepo, ali prava ljepota Islama se doživljava življenjem u Islamu, življenjem kao muslimani. E to je ona poenta. Ovo večeras je zaista nešto izuzetno lijepo. 2000 postača da se sakupi na jednom mjestu, da zajednički prvo klanjamo, pa onda iftarimo, prizivajući Allahu Dželešanuhu milost, moleći ga da nam u Kabuli i Seva upiše, da se sretnemo, da se vidimo, da popričamo. Dakle, to je zaista nešto izuzetno i zbog toga sam radostan i sretan. I zbog toga zahvaljujem prvo Allahu Dželešanuhu, a onda činim dove Merkezu Oilu, njegovom vlasniku Zeiru, svim ovim koji su na usluzi, evo danas i večeras ovdje nama, dakle svima onima koji se potrudili da se večeras nađemo, da se sretnemo u jednoj bratskoj, lijepoj atmosferi, da provedemo jedan sahat vremena. Dakle, volim Allaha Dželešanuhu da im podari hajr na faku, bereket, da im podari sve ono što žele i na ome i na onome svijetu. Amin. Također, molim Allaha Dželešanuhu da nagradi i sve one koji su došli, jer ima ovdje, koliko vidim, braća i sestara iz raznih krajeva naše domovine, što mi je jako drago, i to je određeni zahmet, ali kada je u ime Allaha Dželešanuhu, onda nije ni teško. I onda Allah Dželešanuhu nagrađuje. Molim ga da to zaista i nagradi. Amin. Ramazan je, kao što znate, poseban mjesec. Ja ne bih dugo da govorim, ali bih ipak par stvari da istaknem i da ukažem, a to je, mimo mjeseca Ramazana, Allah Dželešanuhu iz svoje svemilosti i svoje moći, i svoje snage i svoje mudrosti, Allah Dželešanuhu nagrađuje svako dobro djelo sa po 10 puta. Bilo šta što uradimo mimo Ramazana, Allah nagradi sa 10 puta. A u Mubarek mjesecu Ramazanu, na osnovu hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znamo da Allah Dželešanuhu nagrađuje još puta 70. 10 puta 70, to je 700 puta, dakle Allah Dželešanuhu nagrađuje. Možemo misliti onda koliko je to sevapa za one koji su priredili ovo večerašnji, recimo, iftar. Koliko je sevapa za onoga ko prouči kompletan Kur'an u toku Mubarek mjeseca Ramazana. Koliko je sevapa za onoga koji svaki vakat klanja u toku Mubarek mjeseca Ramazana. Koliko je sevapa za onoga ko iskreno te obu donese u Mubarek mjesecu Ramazana. A Ramazan je upravo prilika za to, braćo i sestre, da se istinski, iskreno pokajemo, očistimo našu dušu i naše srce od grijeha, da se približimo Allahu i Dželešanuhu u milosti i da takvi čisti od grijeha, željni rada u ime Allaha i Dželešanuhu, da kao takvi hodimo ovom zemljom na dunjaluku sretni, zadovoljni, a svakako na onom svijetu, ako Bog da, kad dođemo, kad položimo račun lahko, ako Bog da, i kad zaslužimo vječna uživanja u džennetu, onda također da uživamo i da budemo sretni. Ja molim Allaha Dželešanuhu da tako zaista i bude. Amin. Također hoću da naglasim večeras jednu stvar, a to je, obično se uz Ramazan govori o ibadetima i pod tim se misli namaz, zekat, post i hadž. Sve je to tačno i sve su to ibadeti. Međutim, jedan jako važan ibadet, braćo i sestre, na koji trebamo obratiti pažnju, kojeg trebamo što više primjenjivati, a pogotovo u Mubarek mjesec Ramazana, radi ovih nagrada koje se multipliciraju, a to je pomoći bratu muslimanu. Toliko hadisa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori o tome da je hajru nas en teohum lin nas, najbolji od ljudi je onaj, neka je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovome hadisu, onaj ko najviše klanja ili najviše uči ili najviše posti, nego kaže onaj ko najviše koristi ljudima. Najbolji od ljudi je onaj ko najviše koristi ljudima.
Pa onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah pomaže svoga roba dokle god on pomaže drugog roba, dokle god pomaže čovjeka, dokle god pomaže Allahova dželešanu stvorenje. I tako dalje. Dakle, brojni hadisi govore o tome da nam je obaveza, ne lijepo i preporučeno, nego obaveza jedni drugi pomagati, biti od pomoći jedni drugima, uspostavljati lijepe kontakte, lijepe odnose, lijepu komunikaciju. Upravo Ramazan, vidite, kroz ovakva druženja, kroz druge programe, je prava prilika da mi dokažemo tu našu islamsku, bratsku solidarnost i da zato također imamo ogromne sevape. Jer pomoći bratu muslimanu je također i ibadet. Nije samo klanjati, zekat davati, post obavljati i hadž činiti, nego također i pomoći bratu muslimanu je jedan od posebno vrijednih ibadeta. Stoga, dakle, učimo se, braćo i sestre, i vodimo u našu praksu da nam i to bude i da i to smatramo kao ibadet. I da što više pomažemo druge, da što više komuniciramo na lijepim osnovama, da što više izbjegavamo šejtanove spletke u smislu loših međuljudskih odnosa, u smislu da nas zavađa, u smislu da samo tražimo mahane kod drugih ljudi. Ne. Hajmo tražiti ono što je pozitivno kod drugih. Hajmo tražiti ono što će nas spajati i što će nas zbližavati. Tome nas Kur'an uči, tome nas hadisi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem uči. Dakle, budimo zajedno, budimo jedinstveni. U svakom pogledu to je jako važno. Ako hoćemo na vjerskom planu i u vjerskom pogledu, Allah dželešanuhu kaže: "Va'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Svi se čvrsto Allahovog užeta držite i nemojte se razjedinjavati. Dakle, sasvim jasno, Allah dželešanuhu poručuje i na osnovu ovoga ajeta trebamo sve da uradimo, da budemo zajedno, da nas ne razjedinjuju. A ako hoćete i ekonomski, i politički, i državotvorno, u svakom pogledu, ako smo zajedno, onda smo snaga. A otvoreno govoreći, u današnje vrijeme, na planu međunarodne zajednice, poštuju samo one koji su jaki. I naš narod, ako budemo zajedno, ako budemo snažni, poštovat će nas. A ako se mi razdijelimo i ako mi jedni protiv drugih budemo radili, nikako niti će nas poštovati, niti će nam dati ono što trebaju i što bi morali da nam daju. Prema tome, zajedno, braćo i sestre, volimo našu vjeru, uživajmo što smo muslimani, uživajmo u životu kao muslimani, budimo pripadnici islamske zajednice, nemojmo se podvajati, nemojmo da nam bude teško ona članina koja se plaća, da je plaćamo da bismo bili članovi te islamske zajednice. Volimo naš narod, radimo za interes našeg naroda i volimo našu državu. Volimo našu državu i radimo za nju, pa će onda, ako Bog da, i država nama pomoći. Uz sve ovo, hoću još da kažem jednu jako važnu stvar, a to je, danas je 12. juli, a jučer, na jučerašnji dan, mi znamo da je zločin genocida počinjen na području Srebrenice. Znamo da su velike žrtve pale u ovom ratu 92-95. godine. I mi, kao muslimani, to ne smijemo zaboraviti, nego moramo naše generacije mlađe obavještavati o tome, prenositi na njih da znaju i da se čuvamo i da se pazimo i da ne dozvolimo da nam se to više ikada ponovi. Nikada se više ne smije ponoviti zločin genocida na ovim našim prostorima, ako Bog da. A neće, normalno za Allahovo davanje, ali ako mi budemo na nivou, ako mi budemo svjesni, ako mi ne budemo naivni, kao što su znali, nažalost, pripadnici našeg naroda biti više puta naivni. I uz ovo ide još jedna osuda koju svi muslimani svijeta trebaju da iskažu, a to je osuda napada na nedužne muslimane u Gazi. Evo, prema današnjim podacima koje sam slušao, 125 šehida je već u Gazi. Pred očima cijele svjetske javnosti, nedužni ljudi, većinom civili, žene i djeca, ali svijet čak i ne osuđuje. Čak i ne osuđuje, a kamo li da nešto poduzme? Prema tome, makar mi možemo to osuditi, tamo gdje možemo, možemo dobiti Allahu dželešanuhu da pomogne muslimanima i možemo dobiti da odmogne neprijateljima islama. Molim Allaha dželešanuhu da nam podari svaki hajr. Molim ga da nas uputi na pravom putu, da nas učvrsti na pravom putu,
da nam da da ovogodišnji mubarek mjesec Ramazan iskoristimo na najbolji način, da zaslužimo Allahu dželešanuhu milost, da nakon Ramazana budemo bolji nego prije Ramazana i da na onome svijetu sretni i zadovoljni susretnemo se sa našim gospodarem. Amin. Assalamu alaikum, braćo i sestre. Pa evo, pored naše uleme, uvaženog muftije, vrlo je teško nešto reći, jer zaista je za ovo kratko vrijeme sve rekao ono što je važno i večeras za ovaj naš skupaj za muslimane Bošnjake u Bosni i Hercegovini. Ja želim da vas poselavim u ime općinske administracije i građana Novog Travnika. Želim našim prijateljima koji su danas došli ovdje da se ugodno osjećaju. Ovo je danas, nije ni lokalni, nije ni kantonalni, ja po nekim informacijama imam, imamo danas prijatelja iz čitave regije, ovo je jedan regionalni, zaista skup iftar i meni je posebno drago što se to dešava i održava u Novom Travniku. Novi Travnik jeste relativno mlad grad, mi ćemo imati u toku Ramazana još ovakvih iftara na otvorenom. Novi Travnik je specifičan po tom dijelu. I evo ja i ovaj put pozivam sljedeći petak ako Bogda, gdje će biti jedan također, ovaj, gdje Islamska zajednica i općina Novi Travnik pripremaju jedan otvoreni iftar za građane Novog Travnika, za građane kantona i za sve postače koji dođu nam ovaj, taj dan. Evo, hvala našem hađi, on sve što više odlazi dole u Meku, u Saudiju i tako dalje. Kad ga god nema, ja pitam gdje je hađi, a kaže otišao dole. Onda kad se vrati ovdje, vidite, pripremi ovaj iftar. Želim mu prevashodno zdravlja, želim mu još puno odlazaka i želim još puno ovakvih iftara. Veselam alejka. Da, Đeršanu, nagradi našeg brata Refika. Evo sad imamo priliku da naš Ali Efendija Cikotić i naš Amar jednu ilahiju, pa će naš brat a Semen isto tako, Vojno, ne morate ni ustajati. Anta nurullahi fajran, jihta ba'adan usri usran, Rabbuna a'laka qadran, ya imam al-anbiya'i, anta fil Sprelas kojeg mošu spuše,
Majko jedina,
bilo protokola kada se hvala Allahu subhanahu wa ta'ala polako pripremamo za jedciju sutravih namaz u gradskoj džami u Novom Travniku. Tako da ćemo od Boga iskoristiti priliku da ovo što imamo pred nama hrane i nečega što će se baciti ponesemo ili kući ili negdje gdje je najpotrebnije. Nemojte da bacamo ovakve blagodati, nego slobodno i na izlazu ima još paketa, slobodno uzmite i ponesite to iza sekura, a ponesite i onima koji je to nisu neki razloga mogli da stignu. Allah nam dao svaki haj. Eto, vrijeme obraćanja našeg direktora Ramlje Gritića i Marci iz te godine. To je bilo za ovaj dio programa u poslovnom centru Merke Zojla. Nastavak programa je kod glavne gradske džamije, odnosno unutar gradske džamije. Esselamu alaikum, rahmetullahi, vrlo se na iftaru. U Novom Travniku sa nama je gradonačelnik Refik Lindo, je li tako? Šta nam možete reći, vaše utisci nakon ovog iftara? Ovakvi iftari su zaista nešto što je dobro, posebno za građane Novog Travnika. Ovo je jedan, mogu s pravom reći, jedan regionalni iftar. Imamo zaista prijatelja iz čitave Bosne i Hercegovine, pa i šire. Tako da, evo, kao što vidite, večeras je bilo preko 2000 ljudi. Svi su iftarili, razgovarali i tako dalje. Niko nikom nije smetao, niko se nije gurao. I otprilike takve su poruke večeras bile i za Bosnu i Hercegovinu. Ima mjesta za sve, samo se trebamo više razumjeti, trebamo jednim drugima pomagati. I na kraju krajeva ovi iftari su uvijek ovo što je uvaženi muftija rekao. Ne smijemo zaboraviti one najsiromašnije i one bolesne, da se sjetimo i svi mi koji možemo i obavezni smo da pomažemo onima koji ima to treba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jedna od ljepota islama jeste i zajedničko druženje i zajednički iftari. Ovogodišnjeg Mubarak mjeseca Ramazana prisustvovao sam na više zajedničkih iftara, skoro svaku noć, a ovaj je specifičan po tome što zaista izuzetno veliki broj postača je prisustvovao, dakle oko 2000 postača. To je sigurno jedan od najvećih zajedničkih iftara na prostoru Bosne i Hercegovine pa i šire. Stoga mi je zaista drago da se tako nešto organizovalo. Uživao sam u tome i molim Allaha Đelešanuhu da sve one koji se potrudili za ovaj večerašnji iftar, da Allah Đelešanuhu nagradi kako one koji su ga finansirali, tako i one koji su ga pripremali, a svakako i one koji su došli večeras da uživaju u ovome iftaru. I na kraju molim Allaha Đelešanuhu da nam svima podari svoj hajr, svoju milost, svoje zadovoljstvo i ako Bog da uživanje u džennetu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Od posebnosti Mubarek mjeseca Ramazana jeste i iftar i sehur, sa kojim, alhamdulillah, postač ima mogućnost da osjeti darove uzvišenog stvoritelja na dunjaluku i da se raduje susretu sa hranom i naravno posebnu radost i drugu koju poslanik alejselam napominje, a to je susret sa uzvišenim Allahom i nagrada koja slijedi za onoga koji je postio i koji u ime Allaha sustezao se od svega onoga što kvari post od zore pa do zalaska sunca. Zasigurno da je Novi Travnik i Merkez Oil i ovaj iftar, da je večeras ovo posebna blagodat i posebna atmosfera o kojoj generacije koje su živjele prije nas su mogle samo maštati, čak nisu, vjerujem, ni mogle ozbiljnije promišljati. Mi smo ipak počašćena generacija koju Allah počastio ovakvim prilikama i molim uzvišenog stvoritelja da nagradi one koji su bili sebe večerašnjem našem okupljanju i kako kaže poslanik alejselam, ko nahrani postača ima i nagradu postača, a da nikome nagrada neće biti umanjena. Molim Allaha da za sve one koji se večeras iftarili da domaćina nagradi, da im podari hajir, bereket, napredak, a naravno da nagradi sve one koji su se odazvali, jer kad učimo dovu molimo Allaha da podari hajir i bereket i onima koji su pripremili i onima koji su jeli i molim Allaha uzvišenog da ovakvih susreta bude što više i da budemo podrška jednim drugima na putu hajra. Da vas Allah nagradi. Amin. I vas svakim dobro. Semir Mujić, IML TV, Novi Travnik.